I ove jeseni u Babušnici praznik Lužničke vurde. 12. vurdijada održava se 19. oktobra u Gradskom parku. Do sada se prijavilo preko 200 izlagača iz cele Srbije, a konkretno u kategoriji Lužnička vurda i mlečni proizvodi 51 takmičar. Na istom nivou je kao i prošle godine, s tim što se povećao broj izlagača drugih proizvoda. Tako da očekujemo da ova manifestacija bude na nivou prošlogodišnje, da bude možda i veća posećenost. Posećenost se iz godine u godinu oslikava kroz na desetine hiljada ljudi koji dođu na manifestaciju. Ove godine prvi put i takmičenje u brzom mazanju vurde na hleb. Tradicionalno se bira najbolja vurda. Biće nagrađeni i đaci autori najboljih radova na literarnom i likovnom konkursu povodom manifestacije. Bogat program tokom celog dana. Kao i prethodne dve godine, glavna lokacija će biti Gradski park u Babušnici. Biće izloženi svi proizvodi. Do 10 časova je ređanje štandova i dolazak izlagača. U 11.30 je zvanično otvaranje programa, kulturnog dela programa. Oko 15 sati se očekuje proglašenje pobednika, najbolje vurde i najbolje kuhinje iz domaće radnje, odnosno nacionalne kuhinje. Zatim vreme za trgovinu, šetnju, obilazak Babušnice i naravno uveče je koncert Džerana Lončarevića od 21 sat, čime će zvanično Vurdijada 2024. biti zatvorena. U kulturno-umetničkom programu i folklorni ansambli iz Babušnice i još nekoliko gradova. Lužnička vurda je od prošle godine proizvod sa zaštićenom geografskom oznakom porekla. Stanković ističe da je manifestacija veoma značajna za opštinu i da je sve više lokalnih proizvođača vurde.